Ometanje Serdarušića da se izvede slobodni udarac, zbog koga se ljute gledatelji. 80. minuta je u tijeku. Anas Šarbini. Vukušić na drugoj vratnici. Vukušić, evo ga, 2:1. Hajduk vodi. Ante Vukušić nakon dugo vremena zabija za Hajduk, zabija napadač kod Hajduka. Vukušić donosi prednost bijelima ili bilima. Sjajno je pratio taj let lopte Ante Vukušić, vidjet ćemo to još jedan put, odlično je ubacivanje, moramo to reći, je bilo i Anasa Šarbinija. Malo je prestatična ostala Splitova obrana, pogledajte kako se raspoređuju tu igrači, Vidić pokazuje koga treba čuvati, a Budiša je zaboravio na svog igrača iza leđa i Vukušić je sjajno reagirao, prebacio Vukovića koji ništa nije mogao napraviti u ovoj situaciji. 12. antipogodak ove sezone i opet povratak na čelo da bude sam najbolji strilac HNL-a. A kad smo već kod najboljih strilaca HNL-a, gotovo nevjerojatno zvuči podatak da Hajduk nije imao najboljih strilca lige od one prve sezone 1992. godine, kada je Kozniku bio najbolji strilac lige s 12 pogodaka u 22